Srpski proizvođači imaju priliku da razviju svoj proizvod i plasiraju ga na domaće tržište kroz lanac DM prodavnica u okviru projekta DM Inkubator koji je pokrenula kompanija DM Drogerija u saradnji sa USAID projektom za konkurentnu privredu, Razvojnom agencijom Srbije i Nacionalnim udruženjem za razvoj organske proizvodnje Srbija Organika. Za nas je izuzetno važno da ovako veliki kupac i ovako veliki trgovinski lanac zapravo bude zainteresovan da podrži i razvoj, a ne samo trgovinu, a to će upravo uraditi zajedno sa nama kroz ovaj konkurs tako što će pozvati sve srpske proizvođače, male i srednje preduzeće ili preduzetnike koji proizvode proizvode iz oblasti prehrane, suplemenata ili nege lice i kozmetike, da se prijave na ovi konkurs i dobiju šansu da svoj proizvod, koji je potpuno novi, ili unaprede i u svakom slučaju zapravo prilagode zahtevima DM drogerija. Učesnici u projektu će dobiti besplatnu podršku u treninzima, mentoringu, kao i posebno specijalizovanim uslugama koje se tiču marketinga i plasmana proizvoda, a na kraju najbolji, najmanje njih 20, dobit će šansu da se nađu na policama više od 90 DM prodavnica u Srbiji. Vrlo važna stvar, vrlo važna napomena je da ti proizvodi ne budu, odnosno da nisu do sada bili ni u jednom trgovinskom lancu zastupljeni, niti u jednom horeka objektu. To će biti jedan od preduslova ovog projekta, kao i to da moraju da sadrže određeni procenat voća, povrća ili lekovitog bilja. I vrlo je važno da ti proizvodi budu iz segmenta nege i lepote, prehrane i dodataka prehrane. DM u ovom trenutku ima više od 700 proizvoda domaće proizvodnje i kroz ovaj projekat biće podržana upravo domaća srpska proizvodnja. Ovo je prilika da proizvođači hrane, dodataka prehrane ili kozmetike dobiju mogućnost da svoj proizvod predstave na domaćem, ali i potencijalno najzahtevnijem evropskom tržištu. Ovo je šansa da se iskoristi i velika primarna proizvodnja voća u Zlatiborskom okrugu koja završava u hladnjačama i izvozi se kao sirovina, napominje Slavko Lukić, direktor Regionalne razvojne agencije Zlatibor, koja pruža podršku realizaciji projekta. Izvodi se kao sirovina za tamo neke proizvođače koji od toga prave finalni proizvod. I to je ta faza koja ovde nedostaje i koja u ovom projektu može da se nadoknadi, kako od tih proizvoda, ako gledamo voće, može postati finalni proizvod. Ne da bude sirovina za neke fabrike u Evropi ili možda i da. Prijava učesnika će se vršiti putem portala DM Inkubator, a konkurs je otvoren od 1. oktobera do 30. novembra tekuće godine. Po završetku prijava sledi provera i selekcija proizvoda koji će ući u uži izbor, a nakon toga oni odabrani biće deo projekta DM Inkubator, koji predstavlja idealnu priliku njihovim proizvođačima da dodatno unaprede svoje proizvode. Očekivanja su da će se novi proizvodi dobijeni kroz ovaj projekat na policama DM-a naći do kraja naredne godine.